Ruski predsjednik Vladimir Putin u četvrtak ipak neće prisustvovati sahrani tragično nastradalog iranskog predsjednika Ibrahima Raisija, iako se u pojedinim svjetskim medijima pojavila ta informacija. Ruski predsjednik Vladimir Putin neće ići na sahranu svog iranskog kolege Ibrahima Raisija, koji je dan ranije nastradao u padu helikoptera, izjavio portparol ruskog lidera Dmitri Peskov. Koliko znam, ne očekuje se međunarodno učešće, objasnio je portparol Kremlja. Podsjetimo, predsjednik Rusije Vladimir Putin je među prvima izjavio saučešće Iranu zbog pogibije predsjednika zemlje Ibrahima Raisija. Primite naše najdublje saučešće u vezi sa ogromnom tragedijom koja je zadesila narod Islamske republike Iran, katastrofe u kojoj je poginuo predsjednik Ibrahim Raisi, kao i brojni drugi istaknuti državnici vaše zemlje.